Energetska bezbednost i diversifikacija je morala da se desi ne samo u Srbiji, nego u mnogim zemljama na kraju krajeva Evrope mnogo ranije. Mi smo dočekali energetske krize, post-covid krizu, rast tražnje, zatim rat u Ukrajini, da u stvari svi kao Evropa shvatimo koliko je loše zavisiti od jednog dobavljača, bez obzira koji dobavljač bio u pitanju i bez obzira na sve druge vrste odnosa koje postoje. Dakle, moramo da učinimo sve i zato je ta interkonekcija između Srbije i Bugarske toliko važna. To je interkonekcija između ostalog o kojoj sam ja pričala 2012. godine kada sam bila ministarka energetike. Tada smo pokrenuli i ništa se nije desilo. Sada smo počeli da gradimo. Dakle, januar ove godine radovi su počeli. Septembra sledeće godine radovi će biti završeni. To znači od septembra sledeće godine Srbija ima još dobavljača gasa, to znači dobavljača koje može dobijati, odnosno gasa koji može dobijati preko Azerbejdžana, gasa koji može dobijati, odnosno tečnog naftogasa koji može dobijati iz Grčke. Dakle, sve su to mogućnosti koje nama daju mogućnost da budemo stabilni i sigurni, da ne moramo da razmišljamo kako će da se razvija naša privreda i da li će naša toplana imati dovoljne količine gasa.